Laserska lipoliza je najefikasnija metoda za uklanje manjih nakupina masnog tkiva koje se ne može ukloniti unatoč vježbi i pravilnoj prehrani. Namijenjena je za osobe koje unatoč tome ne mogu postići željenu liniju. Laserska lipoliza koju ćemo pogledati se sastoji od tome da pod lokalnom anestezijom koristimo lasersko vlakno debljine svega 1 mm, bezbolno zategnemo trbuh, to jest otopimo kožu i istovremeno smo napravili smanjivanje masnih nakupina, to jest celulita u području kukova. Sam tretman nije bolan, nema oporavka, nakon tretmana de facto možete ići na plažu. Rezultati kako ide vrijeme dalje budu sve bolji i bolji. Poenta je da laser zategne kožu optičkom energijom, na taj način oblikuje tijelo, podiže stražnicu, trajno uklanja celulit i topi masno tkivo, a masne stanice se jednostavno izmokre. Ovo je zapravo najefikasnija metoda koja spada u grupu najnovije generacije minimalno invazivnih tretmana za oblikovanje tijela i trajno uklanjanje celulita.